I ovo je dio predloga koje je Pokret za promjene predložio 2008. godine, koji su tada odbijeni zajedničkim glasanjem tadašnje većine. Vrlo je važno građani da čuju Demokratske partije socijalista, Jedinstvene socijaldemokratske partije, Bošnjačke stranke, svi ovi predmeti koji sada dolaze na dnevni red, a koji su odbijani 2008. godine, građani treba da znaju da je postojala politička volja u socijaldemokratskoj partiji. Oni su mogli da izglasaju zajedno sa opozicijom i ti bi zakoni svi bili usvojeni i već proizvodili svoje pravno dejstvo. Dakle, ovde je jedan predlog zakona o dopuni zakona o obligacionim odnosima. Posvećen upravo jednoj velikoj socijalnoj patologiji u Crnoj Gori koja neometano se odvija godinama, decenijama, koja je direktna spona između organizovanih kriminalnih grupa, narkokartela, sudske vlasti, sektora bezbjednosti, tužilaštva i uglavnom policije. Dakle, mi smo tada tražili da se stane na kraj takozvanim zelenaškim, kamataškim strukturama u Crnoj Gori, koje su, vidjeli smo iz ovih primjera, direktno povezane, kao što sam rekao, s jedne strane sa organizovanim kriminalnim grupama koji su proizvod ovoga režima. I građani Crne Gore, ja sam zaista često govorio crnogorski narkokarteli i mislim da je to pogrešan naziv. Da treba govoriti režimski narkokarteli, jer ova vlast je vezana sa narkokartelima toliko obrukala Crnu Goru, napravila toliko štetu po kredibilitet i ugled Crne Gore, da ne govorimo direktne ekonomske štete kroz skidanje sa brodova naših pomoraca, kroz izostanak stranih investicija, kroz povećan rizik zemlje i povećanu kamatu na kredite. Ali, dakle, ovo nisu crnogorski narkokarteli, nego režimski narkokarteli. I ne švercuju drogu crnogorski pomorci, nego članovi narkokartela koji su, nažalost, vrbovani među jednim dijelom naših pomoraca. Dakle, ovde se u Crnoj Gori već decenijama toleriše jedna praksa da ljudi koji su povezani s organizovanim kriminalom, a imaju zaštitu režima, zaštita je vrlo direktna preko policije, preko tužilaštva, taj novac, gotovinu koju dobiju švercom droge ili cigareta, ubacuju u novi kriminal, a to je davanje zelenaških pozajmica i kredita. I mi smo ovde predložili izmjenama zakona o obligacionim odnosima da se definiše sistemski, da bilo kakav pravni aranžman, ugovor između pravnih fizičkih lica koji nije u skladu sa zakonom o bankama, da ne može imati veću kamatu od kamate koju utvrdi Centralna banka svojim posebnim dokumentom. Na taj način bi obesmislili zelenaške ugovore, spasili bi građane da za mali kredit od 50.000 eura pozajmice od zelenaša gube kuće, gube imanja. Jednostavno, jednim sistemskim rezom bi prekinuli glavnu motivaciju mafije i zelenaša da godinama već uništava porodice, sudbine mnogih ljudi u Crnoj Gori, ali građani, da znate, sve to ti ljudi radi uz podršku vlasti. Promjena vlasti na sljedećim izborima, ono isto što vam je poručio i mitropolit, dakle da ne glasate DPS, da glasate opoziciju, stvorit će političke uslove, ja znam, završam brzo, stvorit će političke uslove da sve ove predloge koje ste čuli, vi danas, poštovani građani, slušate ekspoze prave, poštene, stručne vlade u Crnoj Gori, koja ima više predloga iz opozicije nego od strane vlade. To je rijedak primjer. Ja dosta pratim evropske parlamente. Kolega, moram da vas prekinem. Imaćete predloga, imate više predloga. Ja sam samo završio misao. Gledam dosta evropske parlamente i vjerujte da nećete naći nijedan evropski parlament u kome na jednoj sjednici imate više predloga opozicije nego predloga vlade. To znači da je opozicija zrela, da ima dovoljno kapaciteta i da može da upravlja ovom zemljom. Stavljam na glasanje. Posebno vi koji ste zaposleni znate da je ponašanje određenih poslodavaca koji funkcionišu pod okriljem vlasti efektuiralo sa ogromnim kašnjenjima isplate zarada, sa dugovima prema zaposlenima i Demokratski front u više navrata je predložio da se to riješi sistemski. Jedan od sistemskih mjera jeste da se neisplaćivanje zarada tretira kao krivično djelo i da to bude krivično djelo, kao i davanje lažnih podataka o stvarnim zaradama. Vi znate u Crnoj Gori da postoje zaista presedani, o tome je teško, možete strancima da objasnite. Crna Gora je država, građani, u kojoj se određene privilegovane firme, bliske braće Đukanović, bave pranjem novca, znate kako, preko poreske uprave. Dakle, to nećete naći niđe u Europi, da 200 kompanija u aferi Klap i Vardar, o tome smo pričali dosta ovde, upravo organizovano utajuje porez preko poreske uprave. Znači, preko one institucije koja je zadužena da štiti budžet Crne Gore i da prikuplja prihode, preko te institucije se vrši utaja poreza. Preko Centralne banke, čuli smo viceguvernera Centralne banke, preko gospođu Radović,
gospođicu preko centralne banke, banke peru novac. To samo u Crnoj Gori ima. Da je državna institucija zadužena za sprovođenje zakona i za otkrivanje kriminala, u stvari centar kriminala u toj oblasti. Vi imali ste preko, i zato smo mi tražili da to bude krivično djelo. Zamislite, 200 kompanija koje šticuju, koje emituju lažne fakture, imali ste, ja kod sebe imam dokument iz Poreske uprave, zahvaljujući urgenciji kod predsjednika vlade, konačno sam dobio, imate kompaniju koja je, čiji je vlasnik optužen za aferu Klap i Vardar, koja istovremeno duguje 2 miliona eura PDV-a državi, a istovremeno je država vraća 2,5 miliona eura. To, vjerujte, ne možete da objasnite, ja se trudim da objasnim nekome u Europi ili u Americi, da ista kompanija duguje PDV i da ima povraćaj PDV-a. To je tako brutalna pljačka poreskih obveznika države Crne Gore da će ući u anale. Prema tome, građani Crne Gore, i zato sada ljudi kažu endemska korupcija, trajna korupcija, zato što ona proizilazi iz organa vlasti zaduženih za borbu protiv korupcije. Nama se cigarete švercuju preko carine, nama se droga švercuje preko AMB-a. Razumijete? Nama se peru pare preko centralne banke. Nama se vrši se utaja poreza preko poreske uprave. I svi čelni ljudi tih institucija su milioneri. Mi otkrijemo da se vrši poreska utaja preko poreske uprave. Tačno identifikujemo koje je odgovorno lice za to. Vlada izabere istog čovjeka ponovo. Zato što je koordinator, ne znam, za Gornju ili Donju Goricu. Nevjerovatno. Dakle, i onda se čudite kada vam neko kaže iz inostranstva endemska korupcija, koja naravno sa sobom povlači endemsko siromaštvo, beznađe i opet građani Crne Gore. Politički problem, masovno za opoziciju, nijedan glas DPS-u. Jer sve ovo što vidite, vidite da opozicija zna kako to da riješi. Mi znamo probleme, dali smo i mehanizme, dali smo i terapiju, imamo političku volju, samo treba da skinemo ovu garnituru s vlasti. Dali smo sve to od ovih 20 reformskih zakona, kaže 2008. građani. Zamislite da ste glasali za nas 2008. za Demokratski front 2012. ovo bi sve bilo realizovano. Država bi ostala bez ovolikih šteta od pljačke i korupcije, vaše plate bi bile veće, riješili bi ozbiljan broj problema. Znači, siromaštvo u Crnoj Gori, građani, kojim ste vi izloženi, nije Bogom dano. Ono je rezultat političkog sistema koji razara resurse, koji dozvoljava sistemsku pljačku, a na kraju je rezultat vaših glasova, poštovani građani Crne Gore. Dakle, to što kuburite sa preživljavanjem je rezultat vaših glasova. I opet da ponovim poruku vladike, nijedan glas DPS-u. Jer je DPS izvor svih važnih problema naših crnogorskih građana, svih vjera i nacionalnosti i naše države. Mi smo predložili izmjene zakona o izvršenju i obezbjeđenju. Vi znate, poštovani građani, da kada vam poslodavac duguje pare za platu, vi to ne možete, i znači što ako uđe u lažni stečaj, vi to ne možete nikada naplatiti. Mi smo ovdje predložili da zaključak, dakle zapisnik ili izvještaj, obračun zarade koji je poslodavac dužan da da svaki mjesec po zakonu radu, bude izvrša isprava. Dakle, koliko god da vam duguje poslodavac, on je dužan da da obračun zarade, čak i ako vam nije isplatio zaradu i vi s tim obračunom idete direktno u izvršno odjeljenje suda i izvršavate. Znači, ne može više poslodavac da vam duguje zaradu. Ukombinovano s onim prvim zakonom, da je prikrivanje podataka o stvarnoj zaradi, isplaćivanje zarade na ruke bez obračunatih poreza i doprinosa ili neisplaćivanje zarade krivično djelo, vi imate dva ukrštena mehanizma koji onemogućavaju poslodavce da oštećuju radnike, a s druge strane omogućuju, daju radnicima izvršnu ispravu s kojom mogu bez dugih suđenja, bez tečajnih procesa, da brzo reaguju i da riješe te stvari. Dakle, poštovani građani, Demokratski front vam obećava da će uopšte ovaj zakon o izvršenju biti radikalno promijenjen, da se više nikad izvršioci neće moći da vas izbacuju iz stanova, iz kuća, da simbolične ili neke male kredite koje uzimate, nekad često i u nevolji od zelenaša i kamataša, evo, Demokratski front vam je dao rešenje. Nema više zelenaških ugovora. Svaki ugovor može biti po kamati koju proglasi Centralna banka posebnim aktom. Nema više kašnjenja zarada, bit će krivično djelo, puni se budžet, radnici dobijaju zaradu, uvodi se red u jednoj haotičnoj sferi koja je, nažalost, takva kakva jeste. Jer, da vam samo kažem jednu stvar, kako da se oslovimo na sudove, poštovani građani?
Kako govorimo o reformi sudova? Kad vi u Crnoj Gori imate suda, predsjednik suda u Kotoru, izvjesnog Branka Vučkovića, koji je od 89. godine predsjednik suda, 8 puta je birao na to mjesto. Njega je birao još centralni komitet. Svatate, 8 puta je čovjek izabran na mjesto predsjednika suda. Znači, 31 godinu. I vi govorite o reformama, o pravosuđu, pa to je da se crveni. Mene ovo ljudi pitaju, pa se ja crvenim zbog vas. Poštovani građani, ponovim vladikine riječi, nijedan glas DPS-u, svi za opoziciju. Hvala. Poštovani građani, znači, jedan od ovih sistemskih predloga je predlog zakona o minimalnoj zaradi. Dakle, još jednom da ponovim, predat 2008. godine, da su kolege iz tadašnje zajedničkog SDP-a imali sluha za ovaj zakon, vi bi već imali praktično, znači 2012 godina bi imali zakon o minimalnoj zaradi i imali bi donju granicu sigurnosti koju obezbjeđuje država. To je razlika između DF-a i vladajuće neoliberalne dogme. Mi smatramo da država mora da bude garant za osnovna ljudska prava, a pravo na zaradu i pravo na rad je osnovno ljudsko pravo i država treba da utvrdi minimalni iznos zarade i da štiti radnika od neodgovornih poslodavaca. 2008. predlog zakona. Građani, pogledajte koliko ste puta glasali za vlast koja omogućava crnogorskim tajkunima da ne plaćaju obaveze, koja omogućava lažne stečajeve, koji omogućava sve ovo što vam se desilo svih ovih godina, omogućava isplatu zarade na ruke, znači minimalna zarada se isplati sa porezima, a ostatak na ruke. A onda vašim radnicima date, a onda ti tajkuni koji tako opljačkaju državu, radnicima podijele crvene majice sa crnogorskim grbom i onda kažu oni su patriote. Ne, oni su lopovi. Dakle, čovjek koji šteti budžet države na organizovani način uz podršku vlasti, znači možemo govoriti o onome što vam je rekao Freedom House o endemskoj korupciji, a za obične građane o lopovluku. I to organizovanom sistemskom. Dakle, ta firma, recimo, imate u Crnoj Gori firmu TCK Montenegro. Obrnula 22 miliona i 400 hiljada eura godišnje, jedan zaposlen. Dakle, firma vjetrogeneratori, kolega Miliću Krnovo, Green Energy, 15,6 miliona eura obrnula godišnje, jedan zaposlen. Firma 4W Automotive, 19 miliona eura godišnje, dva zaposlena. Azmund, veliki strateški investitor, 104 zaposlenih. Adriatic Marinas, Porto Montenegro, zbog čega je ugašen Arsenal koji je zapošljavao 500-600 vrhunskih profesionalaca i ti ljudi sada obnavljaju brodogradilište u regionu od rijeke Pule do Apatina, sada ima 257 zaposlenih. Reći ću sutra malo kad budemo s premijerom kakav je plan ove vlade za naše mlade ljude. Da budu jeftina radna snaga, a za ove malo zgodnije muške i ženske Porto Montenegro. Tamo može da se zaradi za malo ove koji su definisaniji i malo tolerantniji i fleksibilniji prema istom polu. Prema istom polu, rekao sam. Dakle, poštovani građani, završit ću s tim. Mi smo predložili, dakle, zakon o minimalnoj zaradi, sistemski povezano s onim što je Branko govorio, Razvojna banka, ponovno osnivanje agencije za platni promet. Veso Vuković ukinuo SDK da bi uveo mrak u platni promet i da se ne bi znalo ko plaća poreze, ko ne plaća poreze. Mi kad dođemo na vlast, vratit ćemo to ne kao SDK, nego kao agenciju za platni promet. Sve obaveze prema državi isplaćivaće se preko jedne državne institucije. Poštovane kolege. Predlog odluke o poništenju tendera i privremenom zaustavljanju procesa privatizacije instituta dr. Simo Milošević, zaustavljanju pri ispitivanju davanja koncesija za višegodišnji zakup aerodroma Crne Gore i o hitnom zaustavljanju dalje devastacije Crnog jezera, nacionalni park Durmitor. Dakle, poznat je politički stav DF-a da smo mi zato da se nacionalni resursi ne rasprodaju. Gdje god imamo dobru ideju da valorizujemo nacionalni resurs, to treba da radi država. Naći ćemo mehanizam. Gdje nemamo znanje, kupit ćemo znanje. Gdje nemamo tehnologiju, kupit ćemo tehnologiju. Gdje nam nedostaje novca, zadužit ćemo se. Ali sve projekte koje donose profit treba da budu u vlasništvu države. Mi smo rekli obećanje DF-a građani zbog dokazane korupcije u privatizaciji Telekoma, gdje je priznato i presuđeno u Americi, DF posle ovih izbora kad bude formirao vladu sa kolegama iz opozicije, vratit će Telekom u državno vlasništvo. To je potpuno lagani pravni postupak, s posebnim zadovoljstvom ću
Bože zdravlje se posvetiti tome. To građani Crne Gore znači 45 miliona, 50 miliona eura godišnje prihoda za budžet Crne Gore, koji se mogu iskoristiti pametno, a ne da investitor koji je dao 100 miliona za Telekom Crne Gore i za kompletnu telekomunikacijonu infrastrukturu i biznis, već je iz Crne Gore iznio 600 miliona eura. Šest Telekoma. I još je u njegovom vlasništvu. I to je dao 7,3 miliona eura predsjedniku Demokratske partije socijalista, također po priznanju menadžera iz Mađar Telekoma. To je korupcionaški posao. On je pravno nevažeći i mi ćemo lagano u međunarodnoj arbitraži postići sporazum, ja se nadam, sa Deutsche Telekomom, neki koji će vratiti Telekom Crnoj Gori uz određenu financijsku kompenzaciju ovih 600 miliona što su recimo uzeli, pa da vrate 300 miliona i Telekom. Mislim da je to pošteno, ili idemo na suđenje pa da oni moraju ponovo da ponove iskaze iz Njujorka i da kažu kako su kupili crnogorski Telekom. Dakle, ovo što se dešava za Simo Milošević, vlada je odbila ponudu jedinog konzorcijuma bivšeg predsjednika Socijaldemokratske partije, također velikog patriota i crnogorca, patriotizma, ne može da se živi, Žarka Rakčevića sa češkim konzorcijom. Pazite šta radila vlada Crne Gore, to je teški kriminal. Vlada Crne Gore je u pozivu na tender dala donju cijenu. Ja sam radio mnogo privatizacijnih transakcija, procjena vrijednosti kompanije se radi za prodavca i ne objavljuje se javno. Najstrožija je tajna, to je cifra ispod koje nećete da prodate. Ali ako vi u javnom oglasu kažete neću prodati ovo ispod 10 miliona, jedina cijena koju ćete dobiti biće 10 miliona. Jer vam se više isplati da platite korupciju u vladi gdje treba, crnogorska vlada je poznata po tome, ima tu ministara 10% poznati koji su sada ovdje u skupštini, naše kolege poslanici, potpredsjednici i tako dalje. I znate što je problem sa Simom Miloševićem? 10 miliona eura ponuda. Prodato je 100.000 kvadrata urbanizovanog zemljišta na pijeni od mora. Vrijednost 100 miliona eura. Prodato je ako mogu završiti sa ovom. Ne možete jer ste počeli da vrijedite da vam se ne bi kažnjavao, ne možete. Hvala vam. Zanima da je 100.000 metara kvadratnih urbanizovanog zemljišta koje vrijedi 100 miliona eura, 80.000 izgrađenog prostora koje vrijedi 50 miliona eura, Titova vila od 15.000 koja je praktično bez vrijednosti, ne u smislu da nema vrijednosti, nego je neprocjenjiva, neprocjenjiva kao kulturno-istorijski spomenik, koja vrijedi sama 15 miliona eura. Znači vi ste za 10 miliona eura prodali imovine od 250 miliona eura. Zato mislim, predsjedniče, da ovakve inicijative Skupštine Crne Gore, ako se svi patriote, ja vjerujem da ste patriote, EDF pokazuje kako ćemo mi zaustaviti lopovluk i krađe. Znači, zaustavimo krađu Crne Gore i kao što je vladika rekao, nijedan glas DPS-u. Hvala.